إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، nakon zahvale Allahu Đelešanuhu i salavata i salama na njegovog poslanika i miljenika Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem i potvrde da je Allahov govor najljepši i najbolji govor i da je Muhammedova sallallahu alaihi ve selleme uputa najbolja uputa, kažemo da ćemo govoriti o rukjama i hamailijama, suštini, propisima i savjetima u vezi sa tim. Što se tiče definicije rukije, rukija je dova koja se uči oboljelim i sadrži ajete i dove. Učenjaci su pojasnili osnovna pravila u vezi sa rukijom na temeljima kuranskih ajeta i hadisa Allahovog poslanika sallallahu alaihi ve sellem. Pa su rekli da bi rukija bila rukija, mora se sadržavati sljedeće. Prvo, rukija mora biti u duhu tevhida i ne smije sadržavati širk. Rukija ne smije sadržavati sihir. Allah azzawajal je zabranio sihir i rekao je da je to nevjerstvo. Rukija ne smije biti učena od strane vračara ili gatara, makar i ne činio sihir. Jer nijednom od njih nije dozvoljeno odlaziti i vjerovati u ono što kažu i tražiti od njih učenje rukije. Rukija mora biti jasna i razumljiva, jer rukije nepoznatog i nerazumljivog značenja mogu sadržavati širk, a sve što bi moglo biti izvor širka nije dozvoljeno raditi. Rukiju nije dozvoljeno učiti u zabranjenim stanjima kada čovjek nije spreman, kao što je namjerno učenje rukije kada je čovjek džunup ili kada je u mezarju, kupatilu ili dok ispisuje nekakva slova ili dok gleda u zvijezde i druga slična zabranjena stanja poput prljanja nečistoćama i otkrivanja stidnih dijelova tijela. Rukija ne smije sadržavati zabranjene izraze kao što su pogrde, ružne riječi, proklinjanje. Ne smije ni onaj ko uči, ni onaj kome se uči rukija vjerovati da rukija sama po sebi liječi ili otklanja bolest. Ovo rukija mora sadržavati da bi se mogla nazvati rukijom i ispravnom, šerijetskom, dozvoljenom, koja će sa Allahovom dozvolom biti djelotvorna. Rukija je propisana po konsenzusu učenjaka ukoliko sadrži poznate uslove. A rukije možemo podijeliti na dvije vrste. Prvo, preventivna rukija, drugo, rukija nakon oboljenja. Nekoliko poruka sudionicima rukije. Prvo, poruka oboljelom. Ne ljuti se na Allahovu odredbu. Svaka Allahova odredba za vjernika je dobro, jer vjernik kada ga zadesi nešto dobro, on zahvali na tome i bude dobro za njega. A kada ga zadesi nešto što ne voli, strpi se na tome pa opet bude dobro za njega. Nemoj zaboraviti da sa svakom teškoćom dolazi dupla olakšica. Innema al-usri yusra, innema al-usri yusra. Uistinu sa teškoćom dolazi i olakšica, uistinu sa teškoćom dolazi još jedna olakšica. Traži lijeka na propisan način. Znaj da samo Allah liječi, sve drugo su uzroci. Tvoj ibadet najbolji je lijek. Naročito dove. Naročito dove u noći. U zadnjim dijelovima noći. Nemoj zaboraviti,
da je bolje spriječiti nego liječiti i zato uči preventivne rukije prije nego što ti treba rukija nakon oboljenja. A što se tiče poruka učaču rukije, neka ti bogobojaznost bude štiti sredstvo liječenja. Budi svjestan snage Kur'ana, a raduj se nagradi za svoje djelo, jer pomažeš bolesnim i onima koji ne znaju rješenje za njihovu bol. Ne izlazi iz okvira Kur'ana i hadisa kada je u pitanju rukija. U istinu, u današnje rukije pomiješalo se svašta. Pomiješalo se i ispravnog i neispravnog, pomiješalo se i neprovjerenog. Kur'an i hadis dovoljni su za sve što je ljudima potrebno. Budi oprezan s metodama. Ne koristi metodu dok je ne provjeriš da li je šerijetski ispravna. Ne razgovaraj puno s džinima i ne vjeruj ono što kažu. Nije to bila praksa poslanika sallallahu alejhi ve sellem niti ispravnih prethodnika. Ne zaboravi uputiti savjet onome koga liječiš, jer šta vrijedi nekoga liječiti, a on ponovo ostaje izložen tim i takvim bolestima. Kloni se zapisa svake vrste. Ni u kom slučaju ne prihvataj džinsku pomoć, jer oni često nude pomoć ne zato što žele pomoći, nego zato što žele odmoći, a mi do njihovih namjera ne možemo doći. Rukiju su poznavali narodi prije ovog ummeta i u džahilijetu. Rukija se dijeli na rukiju koja sadrži širk, rukija koja sadrži novotariju i dozvoljenu rukiju. Najbolja je rukija preuzeta iz Kur'ana i iz sunneta. Propisanje rukija se ne kosi sa oslanjanjem na Allaha za ođel, rukija je samo uzrok. Rukija se dijeli na dvije vrste, preventivna koja se uči prije nevolje i rukija koja se uči nakon nevolje. Dozvoljeno je uzeti nadoknadu za učenje rukije, ali ne treba se posvećivati tome i uzeti to kao profesiju. Amuleti su bili poznati prije islama i ljudi u vrijeme džahilijeta imali su razna ubjeđenja i bajke u vezi s tim. Nošenje amuleta dokaz je pogrešnog vjerovanja i neracionalnog razmišljanja. Nošenje amuleta je nekada mali, a nekada veliki širk u zavisnosti od onoga ko ga nosi i njegovog nijeta, kao i od samog amuleta. Mali širk je veći grijeh od velikog grijeha, to su rekli ashabi radijallahu anhum. Amuleti su još uvijek rasprostranjeni, tome doprinose siherbazi, vračevi i njima slični. Amuleti nisu propisani uzroci, niti su uobičajeni prirodni uzroci za stjecanje dobra i čuvanje od zla. Nije dozvoljeno nositi hamalije koje sadrže Kur'an ili hadijske dove prema ispravnom mišljenju. Allah uzvišeni najbolje zna, molimo ga za uputu i svako dobro i molimo Allaha dželešanu da nas uputi na pravi put i da nas učini od onih koji slušaju ono što je najljepše i rade ono što je najbolje. Kulu kauli hada ve estagfirullah ve sallallahu ala nebina Muhammed. بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وبعد Nakon zahvale Allahu Đelešanuhu i salavata i salama na njegovog poslanika i miljenika Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem i potvrde da je Allahov govor najljepši i najbolji govor i da je Muhammedova sallallahu alaihi ve selleme uputa najbolja uputa, kažemo da ćemo govoriti o rukjama i hamajlijama, suštini, propisima i savjetima u vezi sa tim. Što se tiče definicije rukije, rukija je dova koja se uči oboljelim i sadrži ajete i dove. Učenjaci su pojasnili
osnovna pravila u vezi sa rukijom na temeljima kuranskih ajeta i hadisa Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam. Pa su rekli da bi rukija bila rukija, mora se sadržavati sljedeće. Prvo, rukija mora biti u duhu tevhida i ne smije sadržavati širk. U vezi sa tim hadis je prenio imam Muslim rahimahullah u svom sahihu od Aufa ibn Malika al-Ashja'ija radijallahu anhu, u kojem stoji da je poslanik sallallahu alaihi ve selleme na pitanje da su u džahilijetu učili rukije, pa šta misli o tome, rekao: izložite mi svoje rukije, jer rukije koje ne sadrže širk dozvoljene su. Drugo, rukija ne smije sadržavati sihir. Allah azza wa dželle je zabranio sihir i rekao je da je to nevjerstvo. U 102. ajetu u suri Al-Baqara Allah uzvišeni je rekao: وَاتَّبَعُوا مَا تَتْلُوا الشَّيَاطِينُ عَلَى مُلْكِ سُلَيْمَانَ وَمَا كَفَرَ سُلَيْمَانُ وَلَكِنَّ الشَّيَاطِينَ كَفَرُوا يُعَلِّمُونَ النَّاسَ السِّحْرَ وَمَا أُنْزِلَ عَلَى الْمَلَكَيْنِ بِبَابِلَ هَارُوتَ وَمَارُوتَ وَمَا يُعَلِّمَانِ مِنْ أَحَدٍ حَتَّى يَقُولَا إِنَّمَا نَحْنُ فِتْنَةٌ فَلَا تَكْفُرْ فَيَتَعَلَّمُونَ مِنْهُمَا مَا يُفَرِّقُونَ بِهِ بَيْنَ الْمَرْءِ وَزَوْجِهِ وَمَا هُمْ بِضَارِّينَ بِهِ مِنْ أَحَدٍ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ وَيَتَعَلَّمُونَ مَا يَضُرُّهُمْ وَلَا يَنفَعُهُمْ وَلَقَدْ عَلِمُوا لَمَنِ اشْتَرَاهُ مَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَاقٍ وَلَبِئْسَ مَا شَرَوْا بِهِ أَنفُسَهُمْ لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ. Oni se povode za onim što su šejtani o Sulejmanovoj vlasti kazivali, a Sulejman nije bio nevjernik, nego su nevjernici šejtani koji ljude uče vrađbini u Babilonu. Haruta i Maruta, a to nije objavljeno dvojici meleka. Njih dvojica nikoga nisu učili dok mu ne bi rekli: mi samo iskušavamo, a ti nemoj biti nevjernik. I ljudi su od njih dvojice učili kako će muža od žene rastaviti, ali oni nisu mogli nikome bez Allahove volje nauditi. Učili su ono što će im nauditi i od čega koristi neće imati, iako su znali da onaj ko to sebi pribavi na drugome svijetu nikakve sreće neće imati, a doista je jadno ono zašto su se prodali kad bi oni samo znali. Također u drugom ajetu Allah Dželešanu je pojasnio i rekao: وَلَا يُفْلِحُ السَّاهِرُ حَيْثُ أَتَى, a sihirbaz neće, ma gdje došao, uspjeti. Treće, rukija ne smije biti učena od strane vračara ili gatara, makar i ne činio sihir. Jer nijednom od njih nije dozvoljeno odlaziti i vjerovati u ono što kažu i tražiti od njih učenje rukije. Time bi poništili ono što je poslanik sallallahu alejhi ve selleme želio, a to je da se odvrate ljudi od posjete njima, a poslanik sallallahu alejhi ve selleme je rekao: ko ode gataru ili vračaru pa mu povjeruje u ono što je rekao, porekao je ono što je objavljeno Muhammedu. Hadis je zabilježio imam Ahmed u svom musnedu, također imam Hakim u svom mustedraku i drugi. Tekst hadisa je opći karaktera. Stoga ko od vrača ili gatara traži rukiju, povjerovao je ono što govori, a osnova je da oni lažu, i to je princip, a dužnost je izbjegavati oni koji u principu lažu, kako bi se spriječilo njihovo djelovanje i otklonilo njihovo zlo. Četvrto, rukija mora biti jasna i razumljiva, jer rukije nepoznatog i nerazumljivog značenja mogu sadržavati širk, a sve što bi moglo biti izvor širka nije dozvoljeno raditi. U vezi sa tim rekao je Hafiz hadisa ibn Hadžar rahimehullah: svi učenjaci se slažu da je rukija dozvoljena ukoliko ispunjava tri uslova: da se uči Kur'an, Allahova imena i osobine, da se uči na arapskom jeziku ili nekom drugom razumljivom jeziku i da se vjeruje da rukija nema utjecaja sama po sebi, nego da je utjecaj Allahovih imena i njegovih ajeta. To nam je Ibn Hadžar spomenuo u svom poznatom dijelu Fethul Bari u 10. tomu na 166. stranici 5.
rukiju nije dozvoljeno učiti u zabranjenim stanjima kada čovjek nije spreman, kao što je namjerno učenje rukije kada je čovjek džunup ili kada je u mezarju, kupatilu ili dok ispisuje nekakva slova ili dok gleda u zvijezde i druga slična zabranjena stanja poput prljanja nečistoćama i otkrivanja stidnih dijelova tijela. U vezi sa tim rekao je Abdullah ibn Abbas radijallahu anhuma o ljudima koji pišu slova ebadžad i gledaju zvijezde na taj način, pokušavaju liječiti i doći do nekih spoznaja i saznanja, ne znam da oni koji to rade imaju udjela kod Allaha dželešanu. Drugim riječima, misli da nemaju udjela kod Allaha dželešanu zato što rade nešto takvo što je zabranjeno. Šesto, rukija ne smije sadržavati zabranjene izraze kao što su pogrde, ružne riječi, proklinjanje, jer već smo rekli da Allah azza wa džel nije dao lijek u onome što je zabranio. Sedmo, ne smije ni onaj ko uči, ni onaj kome se uči rukija vjerovati da rukija sama po sebi liječi ili otklanja bolest, rekao je Ibnul Qayyim rahimahullah, dove i zaštitne dove su kao oružje, a oružje je jako onoliko koliko je jaki onaj koga nosi. Kada oružje bude potpuno bez mane, ruka koja ga nosi snažna, prepreke uklonjene, neprijatelju će naštetiti. Ali ako nedostaje jedno od to troje, bit će bez utjecaja. Ovo je suština rukije. Ovo rukija mora sadržavati da bi se mogla nazvati rukijom i ispravnom, šerijetskom, dozvoljenom, koja će sa Allahovom dozvolom biti djelotvorna. Kakav je status rukije u šerijetu? Da li je propisana? Ako je propisana, da li je poželjna, pohvalna ili samo dozvoljena? O tome ćemo govoriti u nastavku. Rukija je propisana po konsenzusu učenjaka ukoliko sadrži poznate uslove. Kao što smo već naveli riječi Ibn Hadžera, a ponovit ćemo ih ovdje, on je rekao, svi učenjaci se slažu da je rukija dozvoljena ukoliko sadrži tri uslova. Prvo, da se uči Kur'an, Allahova imena i osobine, to pod jedan. Drugo, da se uči na arapskom jeziku ili nekom drugom razumljivom jeziku. I treće, da se vjeruje da rukija nema utjecaja sama po sebi, nego da utječe se Allahovim uzvišenim bićem. Hadisa koji ukazuju na dozvoljenost i propisanost učenja rukije je jako mnogo. Ograničit ćemo se na neke. Preneseno je u Buharijevom hadisu rahimahullah od Aisha radijallahu u Buharijevom sahihu. Preneseno je u Buharijevom sahihu rahimahullah od Aisha radijallahu anha da je rekla: kada bi legao u postelju poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi nakon učenja suri Al-Ikhlas, Al-Falaq i An-Nas puhnuo u šake i potrao lice i koliko bi od tijela mogao. To je dokaz da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme učio rukje. Također je drugima govorio i preporučivao da uče rukje. Hadis u vezi s tim zabilježio je također imam Buhari od Ummu Seleme radijallahu anha. U tom hadisu stoji da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme vidio sluškinju u njenoj kući, a na licu je imala crne, kao nešto poput crnih fleka. Pa je rekao: tražite ko će joj učiti rukiju jer je ona urečena. Poslanik se nije ograničio samo na to. Poslanik je lično učio rukije drugima. Također je imam Buhari rahimahullah prenio da iše radijallahu anha da je rekla: poslanik sallallahu alejhi ve selleme je nekima učio zaštitne dove, pomilovao bi desnom rukom i proučio: adhib il ba'sa rabban nasi washfi anta shafi la shifaa illa shifauka shifaan la yughadiru saqama. Gospodaru ljudi, otkloni nevolju i bolest. Izliječi, ti si onaj koji liječi. Nema lijeka osim tvoga lijeka. Izliječi tako da se bolest ne povrati.
Također je drugima prečutno odobrio učenje rukije. U Buharijevom sahihu od Ebu Sejda al-Hudrija radijallahu anhu preneseno je sljedeće. Grupa poslanikovih sallallahu alejhi ve selleme ashaba krenula je na putovanje. Putovanje ih je nanijelo kod jednog beduinskog plemena. Tražili su od njih da ih ugoste, ali su odbili. Vođu tog plemena ujelo je nešto otrovno, zmija ili akreb. Pripadnici njegovog plemena dali su sve od sebe, ali ništa nije pomoglo. Neko je rekao, trebali bi otići kod onih koji su odsjeli kod vas u blizini, možda kod njih ima nešto što bi pomoglo. Otišli su do njih i rekli, o družino, našeg velikana ujelo je nešto otrovno. Mi smo dali sve od sebe, ali ništa nije pomoglo. Ima li neko od vas nešto što bi pomoglo? Jedan od njih je rekao, da, tako mi Allaha, ja ću mu učiti rukiju. Ali, tako mi Allaha, tražili smo od vas da nas ugostite, pa ste odbili. Zato neću učiti rukiju dok nam ne platite. Dogovorili su se da im daju nekoliko ovaca. Otišli su kod njega i on je učio suru Al-Fatiha i pljuckao na ranu. Čovjek se osjećao kao da mu je neko skinuo okove pa je ushićeno hodao. Dali su im ovce koji su obećali dati, pa su neki rekli podijelite ovce. Ali onaj koji je učio rukiju rekao je nemojte dok ne dođemo do poslanika sallallahu alejhi ve sellem i njemu ispričamo šta se dogodilo pa da vidimo šta će nam preporučiti. Došli su poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i ispričali šta se dogodilo, a on je na to rekao kako si znao da je sura El-Fatiha rukija. Ispravno ste postupili, podijelite ovce i meni jedan dio odredite. Da li je rukija bila poznata prije islama? Da li su za rukiju znali i prijašnji narodi? O tome ćemo govoriti u nastavku. Rukija je postojala i prije islama. Sljedeći hadisi ukazuju na to. Prenio je Imam Malik u svom Muvatta'u rahimahullah od Amre bint Abdurrahman da je Ebu Bekr radijallahu anhu ušao kod Aiše radijallahu anha, a bila je bolesna i zatekao je jednu jevrejku kako joj uči rukiju. Rekao je, uči rukiju iz Allahove knjige, misli na Tevrat. Hadis ukazuje da su sljedbenici knjige poznavali ruke. Ebu Bekrove radijallahu anhu riječi uči rukiju iz Allahove knjige znači da uči iz Tevrata. To ukazuje da su jevreji propise mijenjali, također i vjerovanje, ali ruke su sačuvali zbog djelotvornosti jer bi bile beskorisne nakon izmjene, a Allah najbolje zna. Jer da su ruke izmijenili kao što su izmijenili propise i vjerovanje, Ebu Bekr radijallahu anhu ne bi dopustio da ih dotična jevrejka uči Aiši radijallahu anha. Rekao je Ibn Hajar u vezi s tim. Imam Marizi rahimahullah je rekao, učenjaci su se podvojili u mišljenju u vezi sa rukijama sljedbenika knjige. Neki ih smatraju dozvoljenim, a Malik rahimahullah pokuđenim zbog mogućnosti iskrivljenja. Oni koji njihove ruke smatraju dozvoljenim svoj stav pravdaju malom vjerovatnoćom iskrivljenja, jer je rukija poput medicine, oni koji je ne poznaju i ne govore o njoj, a oni koji je poznaju ne žele je mijenjati zbog djelotvornosti, očuvanja reputacije učenih i daljnjeg bavljenja istim poslom. Međutim, ispravno je da se propis razlikuje od osobe do osobe i od slučaja do slučaja. To su riječi Hafiza Hadisa ibn Hadžara rahimahullah prenesene iz njegovog djela Fethul Bari iz 10. toma sa 167. stranice. Također, hadis koji je zabilježio Imam Ahmed rahimahullah u svom musnedu od Zajnebe radijallahu anha, supruge Abdullah ibn Mesuda radijallahu anhu, ukazuje da je prije Islama bila poznata rukija. U njemu stoji da je rekla, kada je Abdullah dolazio kući pred vratima bi se nakašljao i pljunuo kako ne bi suprugu zatekao u nepoželjnoj situaciji. Jednoga dana došao je kući, a kod mene je bila starica, učila mi je rukiju zbog otoka. Gurnula sam je pod krevet, ušao je i sjeo pored mene.
Kada je na mom vratu ugledao konac, rekao je, kakav je to konac? Rekla sam, to je konac na kojem je proučena rukija. Strgao ga i rekao, Abdullahovoj porodici ne treba širk. Čuo sam poslanika sallallahu alejhi ve selleme kada je rekao, rukije, hamajlije i bajalice su širk. Rekla sam, ti tako kažeš, a oko me boljelo toliko da samo što nije bilo ispalo, pa sam išla tom i tom jevrenu da mi uči rukiju i bol je prestala. Rekao je, to su šejtanska posla. Šejtan je rukom dodirivao tvoje oko i povlačio se kada je učio. Dovoljno ti je bilo proučiti što je poslanik sallallahu alejhi ve selleme preporučio da se uči. Adhibil ba'sa rabban nasi ishfi anta shafi la shifaa illa shifauk shifaan la yughadiru saqama. Gospodaru ljudi, otkloni bolest, ti liječiš i izliječi me tako da se bolest ne povrati. Nema lijeka osim tvoga lijeka. Ovo je zabilježio Imam Ahmed u svom Musnedu. Hadis ukazuje da su jevreji posjedovali rukje i učili su ih i čini se da iz Ibn Mesudovog radijallahu anhu govora, čini se iz hadis ukazuje da je jevrej učio nekakve rukje. A iz govora Abdullaha ibn Mesuda možemo razumjeti da ih je smatrao zabranjenim, jer nije pitao kakvo se rukje radi, nego je za bol u oku rekao da je od uboda šejtanova, a za smiraj da je to šejtanov dogovor sa jevrejom. A šejtani izlaze u susret sihirbazima i gatarima s ciljem zavođenja ljudi i navraćanjem na širk. Osim sljedbenika knjige, rukju su prije islama poznavali i Arapi. Zabilježio ima Muslim rahimahullah u svom sahihu od Sejida ibn Džubeira rahimahullah, a on je prenio od Abdullaha ibn Abbas radijallahu anhuma da je Damad radijallahu anhu učio rukiju u džahilijetu prije islama. Damad radijallahu anhu je pripadnik plemena Al-Azd Shenu'a. Jednom prilikom došao je u Meku, a čuo je maloumnike iz Mekke da je Muhammed sallallahu alaihi wasallam lud. Rekao je, volio bih sresti tog čovjeka. Možda ga Allah azzawajal preko mene izliječi. Sreo ga i rekao, Muhammede, ja ludilo rukijom liječim. Allah azzawajal preko mene liječi koga hoće. Hoćeš li da i tebi rukiju proučim? Poslanik sallallahu alaihi wasallam je rekao, hvala pripada samo Allahu. Hvalimo ga i od njega pomoć tražimo. Koga Allah uputi, nikoga ne može zavesti, a koga u zabludu odvede, nikoga ne može uputiti. Svjedočim da nema istinskog Boga osim Allaha i da nema sudruga i svjedočim da je Muhammed njegov rob i poslanik, a zatim. Rekao je Damad radijallahu anhu, ponovi mi to. Poslanik sallallahu alaihi wasallam je ponovio 3 puta. Nakon toga Damad radijallahu anhu je rekao, nisam čuo ništa slično, a slušao sam i gatare, i sihirbazi, i pjesnike. Te su riječi doprle do sredine mora. Pruži ruku da dam prisegu na islam. Dao je prisegu, a poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, i za svoj narod. Rekao je, i za svoj narod. Nakon toga poslanik sallallahu alejhi ve sellem je poslao vojsku u pohod. Prolazili su pored Damadovog radijallahu anhu naroda. Vođa je upitao vojnike, da li ste uzeli od njih nešto? Jedan vojnik je rekao, ja sam uzeo posudu za vodu. Rekao je, vrati je, to je Damadov narod. Ovo nam je prenio ima Muslim u svom sahihu, kao što smo rekli. Iz hadisa razumijemo da je Damad radijallahu anhu prije islama zaludilo poznavao određene rukje. Također Muslim rahimahullah prenio je svojim lancem prenoslaca od Ebu Sufjana rahimahullah, od Džabira radijallahu anhu, da je rekao, poslanik sallallahu alejhi ve selleme rukje zabranio, pa je došla porodica Amra ibn Hazma kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i rekli su, Allahu poslaniče, mi smo ruke učili od ujeda škorpije, a ti si ruke zabranio. Proučili su ruke pred njim, pa je rekao, u redu je, ko može biti od koristi svome bratu, neka mu bude od koristi. Muslim rahimahullah je također prenio od Džabira, od Ibn Džubeira rahimahullah, od njegovog oca, od Aufa ibn Malika, al-Ašđaija radijallahu anhu, da je rekao, prije islama ruke smo učili pa smo rekli, Allahov poslaniče, šta misliš o tome? Rekao je, izložite mi svoje ruke. Dozvoljena je svaka ruke u kojoj nema širka. Hadis ukazuje da ruke koje su učili porodica Amra ibn Hazma i Aufa ibn Malika al-Ašđaija nisu bile preuzete od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, nego su ih prije islama znali i isprobavali. Kada su ih
proučili pred poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, nije u njima vidio ništa loše, niti bilo kakav vid širka, te im je dozvolio da ih uče. A rukje možemo podijeliti na dvije vrste. Prvo, preventivna rukja, drugo, rukja nakon oboljenja. Što se tiče preventivne rukje, o njoj nam je prenio Imam Buhari hadis u svome sahihu od Abdullaha ibn Abbasa radijallahu anhuma, u kojem stoji: poslanik sallallahu alejhi ve sellem je Hasanu i Huseinu radijallahu anhuma učio sljedeću zaštitnu dovu i rekao: vaš predak Ibrahim učio je ovu dovu Ismailu i Ishaku: a'udhu bi kelimati Allahi tam min kulli šeitanin waham wa min kulli ajni lam. Utječem se Allahu njegovim savršenim riječima od svih šeitana, otrovnih mizavaca i urokljivih očiju. Također je Imam Buhari rahimahullah prenio u svome sahihu da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme prilikom lijeganja u postelju učio sure Al-Ihlas, Al-Falaq i An-Nas, šak je bi skupio i u njih puhnuo, potom tijelo potrao koliko je mogao, počinjao je od glave, lica i prednje strane tijela, to je radio 3 puta. Prenio je Imam Muslim rahimehullah u svome sahihu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: kada odsjednete na nekom mjestu i kažete a'udhu bi kelimati Allahi tammati min sharri ma khalaq, utječem se Allahu njegovim savršenim riječima od zla svega što je stvorio, sve dok je na tom mjestu ništa mu neće naškoditi. Prenio je Imam Ahmed rahimehullah od Osmana ibn Affana radijallahu anhu da je rekao: rekao je poslanik sallallahu alejhi ve selleme: ko na početku dana i noći 3 puta kaže bismillahi alladhi la yadhurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa as-sami'ul 'alim, u ime Allaha s čijim imenom ništa ne može nauditi ni na zemlji ni na nebesima, on sve čuje i sve vidi, ništa mu neće nauditi toga dana ili te noći. Brojni su hadisi sličnog značenja, a svi ukazuju da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme učio rukje preventivno. Što se tiče rukje nakon oboljenja, evo nekih dokaza za nju. Preneseno je od Aiše radijallahu anha, poslanikove sallallahu alejhi ve selleme supruge, da je rekla: kada bi se poslanik sallallahu alejhi ve selleme razbolio, dolazio je Džibril alejhi selam i učio bismillahi yubrik wa min kulli da'in yashfik wa min sharri hasidin idha hasada wa sharri kulli dhi ayn. Sa Allahovim imenom neka te Allah izliječi, od svake bolesti neka te ozdravi, od svakog zavidljivca kada zavidi i zla svakog urokljivog oka. Također preneseno je od Ebu Sejida radijallahu anhu da je Džibril alejhisselam došao poslaniku sallallahu alejhisselam i rekao: Muhammede, da li si bolestan? Rekao je: da. Džibril alejhisselam je tada proučio bismillahi arqiq min kulli še'in yu'zik min šarri kulli nefsin au ajnin hasidin Allahu ješvik bismillahi arqiq. Sa Allahovim imenom učim ti rukju, za sve što te uznemirava, za zlo svake duše ili zavidna oka, Allah nek te izliječi i sa Allahovim imenom rukju ti učim. Prenesene od Aiše radijallahu anha da je rekla: kada bi se neka poslanikova sallallahu alaihi ve selleme supruga razboljela, proučio bi joj sura El Felek i En Nas, pljuckajući na mjesto koje boli. Kada ga je pogodila bolest u kojoj je umro, ja sam ih njemu pljuckajući učila i njegovom ga rukom potirala, jer je beričetnija od moje ruke. Preneseno je od Osmana ibn Ebil Asa es-Sakafija radijallahu anhu da se požalio poslaniku sallallahu alejhi ve selleme na bol, pa mu je rekao: stavi ruku na mjesto koje te boli i reci 3 puta bismillahi, potom 7 puta reci a'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir. Utječem se Allahu njegovom svemoći od zla koje me snašlo i od kojeg strahujem. Također, hadisi ovakvog i sličnog sadržaja su brojni, a ovih nekoliko koji smo naveli bit će dovoljni. Nekoliko poruka sudionicima rukje. Prvo, poruka oboljelom: ne ljuti se na Allahovu odredbu. Svaka Allahova odredba za vjernika je dobro. Jer vjernik kada ga zadesi nešto dobro, on zahvali na tome i bude dobro za njega. A kada ga zadesi nešto što ne voli, strpi se na tome pa opet bude dobro za njega. Zatim, nemoj zaboraviti da sa svakom teškoćom dolazi dupla olakšica. Innema al-usri yusra, innema al-usri yusra. Uistinu sa teškoćom dolazi olakšica, uistinu sa teškoćom dolazi još jedna olakšica.
Drugo, traži lijeka na propisan način. Treće, znaj da samo Allah liječi, sve drugo su uzroci. Četvrto, tvoj ibadet najbolji je lijek. Naročito dove. Naročito dove u noći, u zadnjim dijelovima noći. I peto, nemoj zaboraviti da je bolje spriječiti nego liječiti i zato uči preventivne rukije prije nego što ti treba rukija nakon oboljenja. A što se tiče poruka učaču rukije, kažemo sljedeće. Neka ti bogobojaznost bude štit i sredstvo liječenja. Drugo, budi svjestan snage Kur'ana. Treće, raduj se nagradi za svoje djelo jer pomažeš bolesnim i onima koji ne znaju rješenje za njihovu bol. Dalje, ne izlazi iz okvira Kur'ana i hadisa kada je u pitanju rukija. Uistinu, u današnje rukije pomiješalo se svašta. Pomiješalo se ispravnog i neispravnog, pomiješalo se i neprovjerenog. Kur'an i hadis dovoljni su za sve što je ljudima potrebno. Dalje, budi oprezan s metodama. Ne koristi metodu dok je ne provjeriš da li je šerijetski ispravna. Dalje, ne razgovaraj puno s džinima i ne vjeruj ono što kažu. Nije to bila praksa poslanika sallallahu alejhi ve sellem niti ispravnih prethodnika. Dalje, ne zaboravi uputiti savjet onome koga liječiš. Jer šta vrijedi nekoga liječiti, a on ponovo ostaje izložen tim i takvim bolestima. Dalje, kloni se zapisa svake vrste. Dalje, ni u kom slučaju ne prihvataj džinsku pomoć, jer oni često nude pomoć ne zato što žele pomoći, nego zato što žele odmoći, a mi do njihovih namjera ne možemo doći. O hamajlijama i talismanima. Na osnovu navedenih definicija u jeziku zaključujemo da ljudi talismane koriste iz dva razloga. Prvo, zbog preventive, zaštite od bolesti i uroka prije nego što se dogode. To se jasno vidi iz vješanja talismana na dječije vratove, konje, kuće i sl. Drugo, zbog otklanjanja zla koje se već dogodilo. To se jasno vidi iz vješanja talismana na oboljele od slabosti, groznice i drugih bolesti. Na osnovu hadisa i definicija možemo zaključiti sljedeće. Sve što se objesi ili koristi na bilo koji način zbog prethodno navedena dva cilja smatra se amuletom bez obzira da li se radilo o kamenčićima, drvcetu, travama, listovima ili metalnim predmetima ili bilo čemu drugom što će ljudi izmisliti do sudnjega dana. Nazivi nisu važni, važna je suština i sve dok onaj koji objesi nešto od toga s ciljem da se sačuva očekivanog zla ili od nečega što se već dogodilo, nosi to uz sebe, propis je isti. To je isto kao u slučaju alkohola, jer sve što razum oduzima je alkohol, bez obzira bio od grožđa ili ne. Interesuje nas stav u vezi s hamajlijama i talismanima. Hamajlije i talismani su zabranjeni. Na to ukazuju sljedeći kuranski dokazi. وَإِنْ يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِذُرِّنْ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّهُ وَإِنْ يَمْسَسْكَ بِخَيْرٍ فَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٍ. Ako te Allah nekom nevoljom pogodi, pa niko je osim njega ne može otkloniti, a ako ti kakvo dobro podari, pa samo je on svemoćni. U drugom ajetu stoji فَلَا رَادَّ لِفَضْلِهِ يُصِيبُ بِهِ مَنْ يَشَاءُ مِنْ عِبَادِهِ وَإِنْ يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ وَإِنْ يُرِدْكَ بِخَيْرٍ فَهُوَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ. U drugom ajetu Allah dželle šanuhu kaže: وَمَا بِكُم مِّن نِّعْمَةٍ فَمِنَ اللَّهِ ثُمَّ إِذَا مَسَّكُمُ الضُّرُّ فَإِلَيْهِ تَجْأَرُونَ ثُمَّ إِذَا كَشَفَ الظُّرَّ عَنْكُمْ إِذَا فَرِيقٌ مِّنْكُمْ بِرَبِّهِمْ يُشْرِكُونَ. Svaka blagodat koju uživate je od Allaha, a
Čim vas nevolja kakva zadesi, opet od njega glasnu pomoć tražite, a potom kad vam on nevolju otkloni, neki od vas, gospodaru svome, druge pridružuju. Ovi ajeti jasno ukazuju da jedino Allah azawajal otklanja zlo i da sva stvorenja trebaju od njega tražiti dobro i zaštitu od zla. On je moćan uraditi to putem uzroka ili bez njih. A uzroke možemo podijeliti na dvije vrste, šerijatski uzroci i prirodni uzroci. Šerijatski uzroci su oni uzroci koje Allah spomenuo u Kur'anu ili se spominju u hadisu. Primjer za to su dove i ruke. One su šerijatski uzroci za stjecanje dobra ili otklanjanje zla i djeluju sa Allahovom dozvolom. Korisnik pomenutih uzroka u suštini traži od Allaha, jer je on naredio da se koriste i pojasnio da su oni sredstvo, ali uvijek se treba i pored toga osloniti na Allaha za ovađel, a ne na te uzroke, jer ih je on učinio uzrocima i on je u stanju da poništi njihovo dejstvo. Prirodni uzroci, to su oni uzroci između kojih postoji jasna veza sa njihovim utjecajem, sa posljedicom, koju ljudi mogu osjetiti čulima ili razumom. Primjer za to je pijenje vode, ona gasi žeđ, oblačenje odjeće otklanja hladnoću, lijekovi koji sadrže određene materije koje uništavaju bakterije, koje su izazvala bolest, također ih osjećamo i vidimo. Sve su to prirodni uzroci. Šerijat je podstakao na korišćenje prirodnih uzroka. Na osnovu toga možemo reći da je korištenje tih uzroka traženje od Allaha za ođel, a on je dao u tim uzrocima posebno dejstvo i on ih može kad hoće poništiti. Kao što je oduzeo svojstvo spaljivanja vatri u vezi sa Ibrahimom alejhiselam. Amuleti nemaju apsolutno nikakvog utjecaja na onoga koji ih nosi. Kakve veze mogu imati kamenčići sa otklanjanjem zla ili stjecanjem dobra, kad su to predmeti koji nemaju utjecaja? Allah azza wa jalla nije spomenuo da su šerijetski uzroci, a ni ljudi ne vide neku vezu jasnu, prirodnu, koju mogu osjetiti čulima ili razumom između toga i bolesti, odnosno belaja koji je čovjeka zadesio ili čuva se da ga ne zadesi. Zbog toga, oslanjanje na njih je isto kao oslanjanje mušrika na umrle i kipove koji ne čuju, ne vide i ne mogu pomoći niti mogu odmoći. A oni vjeruju da oni posreduju za njih kod Allaha azawajal i traže za njih dobro i uklanjanje zla. Također vjeruju da su blagoslovljeni i da se taj blagoslov prenosi na njihove obožavaoce i metke i opskrbu. Također ajet koji ukazuje da su amuleti zabranjeni je i ajet وَعَلَى اللَّهِ فَتَوَكَّلُوا إِن كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ وَعَلَى اللَّهِ فَتَوَكَّلُوا إِن كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ A samo se u Allaha pouzdajte ako ste vjernici. Znači, ajet jasno kaže da jedino se na Allaha treba pouzdati u dobru i u zlu. Hadisi koji ukazuju da amuleti nisu dozvoljeni. Njih je mnogo, a spomenut ćemo samo neke. Preneseno je od Imrana ibn Husajna radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme vidio na ruci nekog čovjeka bakrenu narukvicu, pa ga je upitao zašto nosiš tu narukvicu. Rekao je zbog slabosti. Rekao je skini je, ona ti samo povećava slabost. Kada bi umro s tom narukvicom, nikada ne bi bio spašen. Hadis je prenio Imam Ahmed u svom musnedu, Hakim u svom mustedraku. Hakim ga je ocjenio vjerodostojnima, Zehebi se složio s njim. Ibn Mađe također ga je prenio i učenjaci su ga ocjenili dobrim i vjerodostojnim hadisom. Preneseno je od Ukba ibn Amira radijallahu anhu da je rekao, čuo sam poslanika sallallahu alaihi ve selleme kada je rekao, ko objesi na sebe talisman, neka mu Allah ne ispuni što je želio, ko uzme školjku kao amulet, nikada ne imao mira. Hadis je prenio Imam Ahmed u svom musnedu, Hakim u mustedraku, Hakim ga ocjenio vjerodostojnim, a Zehebi se složio s njim. Preneseno je od Ukba ibn Amira al-đuhenija radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alaihi ve selleme, da je poslaniku sallallahu alaihi ve selleme došla grupa ljudi dati prisegu na islam. Prihvatio je prisegu deveterice, a od desetog nije htio. Oni su rekli, Allahov poslaniče, prihvatio si prisegu deveterice, a nisi od ovog. Rekao je, on nosi talisman. Tada čovjek izvoli talisman i pocijepa ga i dade prisegu. Tako je poslanik sallallahu alaihi ve selleme rekao, ko nosi amulet, počinio je širk. Hadis je zabilježio Imam Ahmed u svom musnedu, Hakim u mustedraku, Albani ga je ocjenio vjerodostojnim u svom dijelu Es-Silsile al-Hadithi Sahiha pod brojem 492. Rekao je Ibn Hajar, rekao je Ibnul Džauzi, da postoje tri mišljenja u vezi sa razlogom vješanja tih konaca. Stav u vezi s kuranskim hamailijama i zapisima.
Govorili smo o propisu u vezi s nošenjem amuleta i talismana i rekli smo da se kreće između malog i velikog širka u zavisnosti od onoga koji ih nosi i šta sadrže. U vezi s tim naveli smo ajete, hadise i izreke ashaba. Međutim, učenjaci nisu jednoglasni ili nemaju jedinstven stav u vezi sa hamailijama, odnosno zapisima koji sadržavaju Kur'an. Grupa učenjaka smatra ih dozvoljenim. Neki od njih su Said ibn al-Musayyib, Ata, Ebu Džafer al-Bakir, Malik, Ahmed u jednom predanju od njega, Ibn Abdulber, Bejheki, Kurtubi, Ibn Tajmije, Ibn Qayyim i Ibn Hajar. Međutim, većina ashaba i učenjaka posle njih smatra ih zabranjenim. Neki od njih su Abdullah ibn Mas'ud, Ibn Abbas, Hudejfa, Ukve ibn Amir, Ibn Ukejm, Ibrahim al-Nahai, Ahmed u jednom predanju od njega, Ibn al-Arabi, Abdurrahman ibn Hasan al-Sheikh, Sheikh Suleiman ibn Abdullah ibn Muhammad ibn Abdullahab, Sheikh Abdurrahman ibn Sa'di, Hafiz al-Hakemi, Muhammad al-Faqi, Sheikh Albani, Savremenik, Ibba Savremenik i drugi. Dokaze prve grupe učenjaka možemo iznijeti ukratko na sljedeći način. وَنُنَزِّلُ مِنِ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ rekao je Allah Đelešanuhu. Mi objavljujemo u Kur'anu ono što je lijek i milost vjernicima. To je prvi dokaz. Ajet je opće prirode i zbog toga kažu na bilo koji način da se Kur'an koristi, može i dozvoljeno je. A Aisha radijallahu anha rekla je, amulet je ono što se stavi prije nesreće, a ne poslije nesreće. Ovo predanje od nje prenio je Beheki u svom sunenu i Hakim u svom Mustedraku. Također, postupak Abdullaha ibn Amra, on je svojoj djeci malodobnoj na vrat vješao papir s napisanom dovom protiv straha koja glasi Bismillah, a'udhu bi kelimati Allahi tamati min ghadabihi wa iqabihi wa sharri ibadihi wa nahmazati shayatin wa nihdurun. U ima Allaha utječem se Allahu, njegovim savšenim riječima od njegove srđbe kazne zla, njegovih stvorenja od šeitanskog uznemiravanja i njihovog prisustva. To su dokazi onih, glavni dokazi onih koji dozvoljavaju kuranske hamailije. Oni koji zabranjuju nošenje kuranske hamailija ili hadijskih, koje sadrže hadijske dove, kažu da to ne ukazuje na dozvolu. Navedeni dokazi ne ukazuju na dozvolu. Naime, o čemu se radi? Što se tiče ajeta, on je općeg karaktera, a poslanik sallallahu alejhi ve sellem je pojasnio da se njime liječi učenjem ruke i radom po njemu, a u vezi sa hamailijama nije od njega preneseno ništa, pa ni od ashaba također nije preneseno ništa. A što se tiče Aishine predaje, ona je uopćena i dvosmislena. Nije spominjala hamailije. Zato joj se ne bi trebalo pripisivati dozvola nošenja hamailija. Što se tiče predaje od Abdullah ibn Amra, ona nije vjerodostojna zbog toga što je Muhammed ibn Ishak Mudellis, a prenio je hadis sa riječima an, naime od, što je dokaz slabosti predanja takvih prenosilaca. Rekao je Hamid al-Faqih komentirajući predanje Abdullah ibn Amra. To predanje je slabo, a osim toga ne ukazuje na ono što oni dokazuju s tim, jer u predaji stoji da je on svoju stariju djecu učio, podučavao Kur'anu na pamet i pisao je na pločama. Malo djece je ploče na vrat vješao da ih nauče, a ne kao hamailiju. Hamailije se na papiru pišu, a ne na pločama. Na to ukazuje podučavanje starije djece. Dokazi onih koji zabranjuju hamailije kuranske su sljedeći. Opći karakter zabrane u vezi sa amuletima i talismanima. Već smo govorili o tome, nema dokaza koji bi izuzeo nešto iz te opće zabrane, tako da ostaju u toj osnovi. Drugo, da je dozvoljeno, poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi to pojasnio, isto kao što je pojasnio i dozvolio ruke u kojima nema širka. Naime, rekao je, izložite mi svoje ruke, ruke su dozvoljene ako ne sadrže širk. To nije rekao za hamailije i talismane i amulete, nego ih je uopćeno zabranio. Treće, izreke ashaba, neke smo već naveli, a izreke i postupci o dozvoli nisu vjerodostojni. Ashabi najbolje poznaju poslanikovu uputu. Isto i sa većinom tabiina, naročito ako uzmemo u obzir izreku općeg karaktera Ibrahima Nehaija, prezirali su sve amulete, one od Kur'ana i druge. Četvrto, preventivna zabrana. Dužnost je preventivno djelovati da se ne bi kuranske hamailije pomiješale sa drugim koje sadrže širk, a ljudi ih neće nijekati zbog sličnosti. Rekao je Hafiz al-Hakemi, nema sumnje da ih je sigurnije zabraniti zbog opasnosti od pogrešnih ubjeđenja, naročito u ovo naše vrijeme. Većina ashaba i tabina je zabranila to u ono časno i dobro vrijeme kada je iman u njihovim srcima bio veći od brda. Zabraniti ih u ovo naše vrijeme
Vrijeme smutnji i nedaća preče je i obaveznije. Neki su se poslužili tim mišljenjem da bi radili čiste harame, koristeći im samo kao sredstva za prevaru. Na početku lista napišu bismilu, ajet ili suru, a ispod napišu gomilu šejtanskih talismana koje mogu prepoznati samo oni koji su vidjeli njihove knjige. Osim toga, srca običnih ljudi vezuju se za ono što su napisali i tako ih odbijaju od oslanjanja na Allaha. Većina njih ljude plaši bez razloga, a ništa im nije. Kada im dođe neko koga žele prevariti za imetak, kažu mu, dogodit će ti se nesreća u porodici, u imetku ili samom tebi, te mu nabraja i kaže kako je s njim džin koji ga stalno prati i slično, potom mu opiše simptome i šetanske vesvese, praveći se da on tačno zna šta je njemu, da se brine za njega, da mu želi svako dobro. Kada se srce te neznalice ispuni strahom od njegove priče, okrene se od svoga gospodara i okrene se tom lažovu i tijelom i srcem, osloni se na njega i traži kod njega utočište, kaže mu šta je rješenje za to, kako da se toga riješim, kao da je u njegovim rukama koristi šteta. Tada se dogodi ono što je lažljivac i želio i njegovi apetiti za novcem porastu. Kaže mu, ako mi daš toliko i toliko, napisat ću ti zapis veliki toliko i toliko, širok toliko i toliko, uljepša mu ga i hvali ga, liječi toliko i toliko bolesti ako ga objesiš na to i to mjesto. Zar misliš da je pored svih tih ubjeđenja to mali širk? Ne, to je veliki širk vid obožavanja stvorenja, oslanjanje na njih, traženje spasa kod njih, oslanjanje samo na postupke stvorenja i uklanjanje vjere iz njihovih srca. Šejtan ne bi mogao sprovesti u djelo takvu spletku bez pomoći ljudskih šejtana, rekao je uzvišeni, kul men je kleukum bil lejli van nahar, minar rahmani belhum an zikr rabbihim mu'ridun. Reci, ko vas čuva danju noći od milostivog, ali oni se od opomene svoga gospodara okreću. Uz šejtanske talismane napiše i nešto Kur'ana, potom ga nosi i kada nema abdesta, obavlja s njim i malu i veliku nuždu, biva džunupim i nimalo ga ne poštuje, tako mi Allaha niko od Allahovi neprijatelja nije ponizio Kur'an kao ti bezbožnici koji se na islam pozivaju, tako mi Allaha Kur'an je objavljen da bi se učio, sprovodio u djelo, da bi se izvršili njegove naredbe, ostavljale njegove zabrane, da bi se vjerovalo u njegove vijesti, da bi se zastalo kod njegovih granica, uzela pouka iz primjera i kazivanja, da bi se u njega vjerovalo cijelog, jer sve u njemu je od gospodara. A oni su sve to zanijekali i sačuvali samo kuransko pismo, da bi njime zarađivali kao i ostalim sredstvima do harama. Kada bi neki vladar poslao pismo namjesniku kojemu naređuje, zabranjuje, naređuje da se naredi vojsci ljudima, a on to pismo i ne pročita, niti razmisli o njemu, već ga obisi u vrat ili na ruku, šta bi se dogodilo? Vladar bi ga žestoko kaznio. Kako je onda sa velikanom nebesa i zemlje, kome pripada sva hvala na nebu i na zemlji, kome pripada najuzvišeniji primjeri na nebu i na zemlji, kome se sve vraća i obožavaj ga i na njega se osloni, on mi je dovoljan, nema Boga osim njega, samo se na njega oslanjam, on je gospodar velikog arša, završava svoje riječi Hafiz al-Hakim u svom dijelu Maređul Kabul u prvom tomu na 382. stranici. Peto. Nošenje kuranskih hamajlija vodi ka poniženju Kur'ana, kao što je odlazak u toalet i slična mjesta. Šesto, nošenje Kur'ana od strane onih koji ne razumiju i koji ne znaju kako da ga poštuju, može se svrstati pod ajetu koje Malešano opisuje takve da su kao magarci koji nose tovare teških knjiga, jer oni ne znaju da ga poštuju, pa se tako može dogoditi da njega stave nečistoću, naročito ako se radi o ludoj ili malodobnoj osobi koja ne razlučuje dobro od zla. Sedmo, dozvola nošenja hamajlija dovodi do nepraktikovanja sunneta u vezi sa učenjem ruki zaštitnih dova, jer onaj ko nosi cijeli Kur'an može misliti da ne treba učiti sure El Felek, Nas, Ajet Kursiju i sl. Osmo, mišljenje da je hamajlija dozvoljena je između harama i halala, a u tim slučajevima sigurnije je postupiti po zabrani kako bi se izbjegla šteta, a Allah najbolje zna. Mi zaključujemo i donosimo rezime. Rukju su poznavali narodi prije ovog ummeta i u džahilijetu. Rukja se dijeli na rukju koja sadrži širk, rukja koja sadrži novotariju i dozvoljenu rukju. Najbolja je rukja preuzeta iz Kur'ana i iz sunneta. Propisanje rukja se ne kosi sa oslanjanjem na Allaha za ođel, rukja je samo uzrok. Rukja se dijeli na dvije vrste, preventivna koja se uči prije nevolje i rukja koja se uči nakon nevolje. Dozvoljeno je uzeti nadoknadu za učenje rukje, ali ne treba se posvećivati tome i uzeti to kao profesiju. Amuleti su bili poznati prije islama i ljudi u vrijeme džahilijeta imali su razna ubjeđenja i bajke u vezi s tim. Nošenje amuleta dokaz je pogrešnog vjerovanja i neracionalnog razmišljanja. Nošenje amuleta je nekada mali, a nekada veliki širk u zavisnosti od onoga ko ga nosi i njegovog nijeta, kao i od samog amuleta.
mali širk je veći grijeh od velikog grijeha, to su rekli ashabi radijallahu anhum. Amuleti su još uvijek rasprostranjeni, tome doprinose siherbazi, vračevi i njima slični. Amuleti nisu propisani uzroci, niti su uobičajeni prirodni uzroci za stjecanje dobra i čuvanje od zla. Nije dozvoljeno nositi hamalije koje sadrže Kur'an ili hadijske dove prema ispravnom mišljenju. Allah uzvišeni najbolje zna, molimo ga za uputu i svako dobro i molimo Allaha Dželešanu da nas uputi na pravi put i da nas učini od onih koji slušaju ono što je najljepše i rade ono što je najbolje. Kulu kauli hada ve stagfirullah wa sallallahu ala nebina Muhammed. Rekao se nam. Nekoga se ima li kod to? 4 sekunde. 4 sekunde.